قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد. Doista svaka zahvala pripada uzvišom Allahu Azza wa Jalla, neka njegov mir i spas na njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, na sve njegove drugove, na sve one koji slijede do sunnjega dana, ma bad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Draga braćo, uvažene sestre, mi dalje govorimo o Allahovim lijepim imenima, pa ćemo tako večeras govoriti o tri lijepa Allahova imena, a to su El-Vekil, El-Kafir i El-Kafi. Zato što značenja ovih lijepih Allahovih imena su približna, pa ćemo zbog toga i znači o njima zajedno govoriti. Islamski učenjaci kada pojašnjavaju značenje ovih imena kažu da znači to je onaj koji upravlja svime. Staratelj, zaštitnik, čuvar, onaj koji je dovoljan. Naravno, mi moramo koristiti termine u našem jeziku da bi mogli razumjeti o čemu govorimo. Ali međutim, Allahova imena i njihova značaj, naravno su uzvišenija recimo od riječi staratelj. Znači, mi kad kažemo staratelj, termin, riječ, ta, ima sve značenje. Međutim, ne misli se to na Allaha tebara koja je ta u tome značenju. Međutim, kasnije kada niša budemo govori o značenjima i određenim koristima spoznaje značenja ovih imena, bit će nam ako Bog da to jasnije. Pa tako znači Allah azza ve džele je stvorio stvorenja i on sa njima upravlja, sa svima im upravlja. Pa im je dao početak i dao im je eđer, kraj. Također on se brinje o njihovoj opskrbi. Brinje se o svakoj dobrobiti dunjalka, znači našoj dobrobiti, Allah te baraka ve ta'ala upravlja njome. Da li to bilo zdravlje, da li to bilo imetak, da li to bio stan, da li to bio djeca i tako dalje. Ili svaka dobrobit vjere, Allah dželešanuhu s tim upravlja, on je nam to dao. Pa je tako po pitanju tauhida, po pitanju namaza, posta, hađa i svih drugih ibadeta, Allah dželešanuhu je to preuzeo na sebe da se on o tome brine. I isto tako Allah nas štiti od svega onoga što nam predstavlja određenu štetu ili neugodnost. I Allah azza ve džele je nama dovoljan. U čemu? U svemu. Tako da i ove riječi el-vekil, el-kefil, el-kafi, čak i u arapskom jeziku imaju svoja značenja. Pa kefil je onaj koji garantuje nešto. Jamac, žirant, evo i taj termin kod nas je poznat. Pa tako Allah dželešanuhu sebi stavio obavezu. Znači njemu niko nije stavio u obavezu, niti mu može staviti da on nešto garantuje, da se ono neće obrine. Ne, Allah je to sebi u obavezu stavio. Tako da je on garant mu'minima. El-Vekil, Allahovo ime, i oko kojih svi samčanjaci su složni da je to Allahovo ime. Spomenuto je na 14 mjesta u plemenitom Kur'anu. I ono što je važno da se spomene po pitanju, znači mi sad neće spomenuti sva ta se 14 mjesta, ali ono što je svojstveno za kontekst u kojem je došao Allahov ime El-Vekil, to je da se govori da Allah dželešanu svim upravlja. Odnosno da značenje ovih imena sve obuhvataju. Pa kaže Allah tebareke ve taala innema ente nadhir wallahu ala kulli shay'in vekil. Znači obraća se poslaniku sa sram pa kaže ti si nevir, onaj koji opominješ, znači dostavljaš objavu i opominješ ljude. A Allah dželešanu ala kulli shay'in vekil. Allah dželešanu se o svemu brine. On je za sve zaštitnik. On sve upravlja. On je svemu dovoljan. Isto tako Allah dželešanu kaže zalikumullahu rabbukum. Allah je vaš gospodar.
I on ima pri sebi osobine gospodarstva, odnosno rububijeta. La ilaha illahu haliku kulli še'in fa'buduhu wa huwa ala kulli še'in vekil. I nema istinskog božanstva mimo njega. Ne postoji božanstvo koje zaslužuje da se obožava mimo Allaha. Ima laži božanstva Allah. On je sve stvorio i obožavajte ga. Jer onaj koji je gospodar i onaj koji je sve stvorio, on zaslužuje da se obožava. Vehuva ala kulli še'in vekil, i on sve upravlja. On se o svemu brine, on je svemu dovoljan. Allahovo lijepo ime El Kefil, isto tako Kafi, spomenuto je na jedan mjest, znači po jedan put u plemenitom Kur'anu. Međutim, islamski učenjaci nisu složili da je to Allahovo ime. Zašto? Zato što je Allahovo ime El Vekil došlo sa tim, znači El, i kažu to je ime, znači to ukazuje da je to lično ime. Ali Kefil i Kafi došle u obliku osobine, kao što ću kasnije vidjeti koranske ajete, pa kažu nije to Allahovo lično ime, ali to se nalazi pri njemu, to niko ne osporava. Ali ćemo mi tako i tumačiti, prihvaćamo kao to mišljenje, koji su rekli sam čase da je to Allahovo ime. Pa kaže Allah Dželešanuhu, kada govori o svome imenu El Kefil, ve eufu bi ahdillahi da ahetum, وَلَا تَنْكُسُ الْأَيْمَانَ بَعْدَ تَوْكِيدِهَا وَكَدْ جَلْتُمُ اللَّهَ عَلَيْكُمْ كَفِيلًا. Znači, evo u novom mjestu spomenuto kefila, inna Allah ja'lemu ma tef'alu. U prevodu to znači ispunjavajte obaveze na koje ste se Allahovim imenom obavezali i ne kršite zakletve kada ste ih tvrdo dali, a Allaha kao jamca sebi uzimate, jer Allah zna ono što radi. Šta znači ovaj kuranski ajet? Znači sljedeće. Kaže Allah Dželešanu, ispunjavajte obaveze, ugovore. Koje? Između nas i gospodara. Ugovor ne mora značiti da sam se ja očitovao i ne mora znači da sam ja potpisao. Čim sam ja musliman, između mene i mog gospodara postoji ugovor i obaveze da ga ja obožavam. Također obaveze i ugovori koji postoje između mene i drugih ljudi, ja ih moram ispoštovati. Zašto? Pa kada sam ja sa ljudima dogovarao te dogovore, uzeo sam Allaha za svjedoka. Jer sam rekao, ja uzimam Allaha kao garanta, ja se, znači, zaklinjem Allahu da ću to ispoštovati. Znači, ja sam uzeo Allahovo ime kao garant za to. I druga je strana to od mene prihvatila. Zato što veliča Allahovo ime. Znači ti kad želiš sa nekim da postigneš ugovor, kažeš, dobro, ko je svjedok, ko je garant? Kaže, dovoljno između mene i tebe, Allah garant. Jel tako jest? Ja prihvatam. Pa zato Allah Dželešanu se posjeća na to, kada vi ste uzeli Allaha kefila u svojim obavezama. I to ste potvrdili i druga je strana to prihvatila, pa onda to ispoštuj. Jer ako to ne ispoštuješ, onda ti ne veličaš Allahovo ime koje si spominjao, čak više ga možda omalovažavaš. Jer svetost tog imena koja je bila prisuta u tim ugovorima ne nalazi se u čuvom srcu. Jer da se nalazi, on bi ispoštovao te ugovore koje je dogovorio. I Allah Dželešanuhu zaista zna ono što radite. Od tih ugovora, od podržavanja ugovora, to Allah zna, ali sve ostalo zna. Ali je to informacija, Allah sve zna šta radimo. To je dovoljno, pa ja znam šta Allah, da Allah Žešanu zna sve što mi radimo. Ne, to se želi reći, to Allah Žešanu zna, to je zapisano, kad dojte na sudnji dan, zato ćeš polagati račun. Pa ako bude dobro, nadaj se dobro. Ako bude zlo, onda je čovjek sebe izložio Allahovoj kazni. Allahu ime Kafi, koji znači da je Allah dovoljan. Kaže Allah te bareke ve taala u kontekstu kad se spominje ovo Allahu ime, elejse Allahu bi kafin abde. Za Allah sam nije dovoljan robu svome, misli se na poslanika Muhammeda s.a.w. Znači pitanje, međutim to je konstatacija. Jest dovoljan mu je.
Dovoljan je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ali je dovoljan i njegovim sedbenicima. U čemu? U svemu. Po pitanju dobrobiti dunjaluka, treba nam Allah biti dovoljan. Po pitanju dobrobiti vjere i naše ahireta, treba nam Allah azza ve dželle biti dovoljan. وَيُحَوِّفُونَكَ بِالَّذِينَ مِنْ دُونِهِ وَمَنْ يُدِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادِ. I oni te, govori poslanik sallallahu alejhi ve sellem, plaše sa onim božanstvima koje obožavaju mimo Allaha. A onoga koga Allah ostavi u zabudi, nećeš mu naći onoga ko će ga uputiti. On se želi se reći poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, dovoljan ti je Allah. I nemoj se plašiti toga što te oni plaše sa lažnim božanstvima. Pa kao, pazi se, ima to i to božanstvo, treba da ga se pričuvaš, jer bi to mogao kazniti, mogao bi ti on pričiniti određenu ugodnost. Kaj, nemoj se i plašiti. Jer su oni plašili Rasula sa osanem sa svojim lažnim božanstvom. Kaj, nemoj se njih plašiti. Dovoljno ti je Allah azza ve dželle. A tako stanje da te oni plaše svojim lažnim božanstvima, to je zabuda. A Allah Dželešanuhu koga ostavi u toj zabudi, nikoga ne može uputiti na pravi put. I onda se može reći, nakon ovoga kratkoga pojašnjenja Allahovih lijepih imena, El Vekil, El Kefil, El Kafi, da Allah Dželešanuhu ima pri sebi te osobine, a to je kifaje, da je Allah Dželešanuhu sa svim upravlja i svemu da je dovoljan. Ali su rekli islamski učenjaci, da to se dijeli na dvije vrste. Pa postoji opšta vekale ili kifaje i posebna. Koja je to opšta? Opšta je vezana za sva stvorenja Allaha azza ve dželle. Pa Allah dželešanu sa svim stvorenjima, i muslimanima i nemuslimanima, on upravlja sa njima. I oni je stvorio, i oni daju obskrbu. Ali postoji ta posebna vekale ili kifaje, a to je koja je vezana za mu'mine. Da je Allah dželešanuhu njihov staratelj, da se on o njima stara. Da i on štiti, da se Allah dželešanuhu od njima brine i da im je Allah dovoljan, i to je samo njima svojstveno, to je vezano za iman. A drugi ljudi koji nema imana ne potpadaju pod ovu vrstu Allahovog kifajeta i vekali. Jeste, Allah ga stvorio, dao mu opskrbu i upravlja njim, ne može izaći van Allahovi zakona, ali Allah ga neće se o njemu briniti, neće on biti dovoljan i neće biti njegov staratelj. Šta mi učimo od značenja ovih imena, ili šta bi to trebalo utjecati na moj, na tvoj život, na naše znanje, na naše objeđenje, na naše ponašanje? Prvo su rekli islamski učenjaci na osnovu kuranske ajete, hadisa, da mi moramo uzimati Allaha za vekila. I moramo ga uzimati za kefila i za kafija. A to je da nam je on dovoljan, da on nas zaštitnik, da je on naš staratelj. Jer nam je to Allah dželešanu naredio, pa kaže Rabbul mašriki wal magribi la ilaha illa hu fattahidu vekila. On je gospodar istoka i zapada, nema istinskog božanstva mimo njega, pa ga uzmite za vekila. Zašto se spominje da je Allah gospodar istoka i zapada, odnosno Allah član je gospodar svega, i juga i sjevera, i nebesa i zemlje? I zašto se spominje da nema istinskog božanstva mimo njega? Pa da nam se kaže, ako hoćeš nekoga uzimati sebi za zaštitnika, i onaj koji će ti biti dovoljan, i onaj koji će se o tebi briniti, pa uzmi onoga koji je gospodar zemlje i nebesa. Danas u našem svakodnevnom životu, ako hoće čovjek sebi nekoga uzeti da ga zaštiti, ili da mu pomogne, ili da mu bude garant, jer uzima bilo koga, šta izajde na ulicu i prvog uzme, kaj to ti imam, ti ćeš mi onaj, zauzima se vamo kod nekoga čovjeka muslimana, reći za njega da su, ne, otićeš, potražiš najboljeg čovjeka sa najuglednijim položajem, sa najviše imetka i tako da ima pri sebi osobine, jer on jedino može biti taj koji će ti biti dovoljan, koji se brinuti o tebi, koji će ti biti žirant. Pa čak ni banke ne primaju bilo koji žirant, ali tako?
Ne možeš dovedeš djetu 10. godine, kaj, evo žiran, evo gotovo. To će umre bilan za 2-3 dana. Ovo treba, ako ima dobru platu, kad sutra treba neko pritisi da znamo nikoga ćemo mi ovatiti. Zato se nama želi, znači, približiti ta značaj. Kaj, ako već tražiš staratelja i tražiš onaj koji ti je dovoljan, koji će te zaštiti, pa uzmi onoga koji je gospodar istoka i zapada. I onaj koji je istinsko božanstvo, koji zaslužuje da se obožava. Kako to, ili na koji način da mi uzmemo Allah Dželešanu za vakila? Da ga uzmemo u našim srcima, isto tako sa našim govorom, sa jezikom našim. A to je da se srce veže za Allah Tebareke ve Teala i da mi ima čustavno ubjeđenje da je on naš zaštitnik. Da on naš starate. Kada god dođe neko iskušenje, aha, srce, odmah se okrenim s ovome gospodarka, on je zaštitnik, on će zaštiti. On mi je dovoljan. Tako znači da srce vežemo za našeg gospodara. I druga stvar, da našem govoru mi govorimo, pa kajemo Allah mi je moj zaštitnik, on sa mnom upravlja. Allah je taj koji mi je dovoljan, znači da govorim, da pričam, da svoj jezik ukrasim s tim govorom. Kaže Resul sallallahu alejhi ve selleme u tome kontekstu. Kao što to bilježi Ebu Davud, Enesa i Hadise Sahihi. Kada čovjek izađe iz svoje kuće i kaže Bismillahi tevekeltu ala Allahi la havla vela kuvata illa billah. Či insan hoće da izađe iz kuće, obuče obuću i krene. Šta kaže? Bismillah tevekeltu ala Allah, oslonio sam se na Allaha i nema snage niti moći osim sa Allahom azza ve džalla. Znači, na taj način ja se predam svome gospodaru i oslonim se na njega. Šta kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem? Melek dozove toga čovjeka. Jezda mi ne čujemo, osim možda ovi koji se vrije, možda ne čuju i tako dalje, kaže mu se, to ti je dovoljno. Ti si upućen, znači upućen si na pravi put, na istinu, وَكُفِيْتَ وَوُكِيْتَ i ti si zaštićen i Allah ti je dovoljan. I onda se šetan udalji od njega. Pa drugi šetan kolega, ovog radni kolega, kaže mu bolan, pa kako ćeš ti čovjeka dovesti u zabludu koji je upućen na pravi put i koji je zaštićen i kojim je Allah dovoljan. Dova vrlo laka, znači čovjek kad izađe to kaže, krenuo na posao, krenuo doktoru, ne znam, tega, vidi sve ide po tamo, vrati se kući, vidi zaista je da je tako bilo. A ne izađe nakon na brzinu, pa ne zna, nije on, on čita ga, nije ona i čita ga, sa njim šetio, kao pa šta je ovo? Zato što nismo uzeli Allaha za naše zaštitnika, za naše staratelje. U čemu se osloniti na Allaha, odnosno u čemu uzeti Allaha za vekila, kefila, kafija, u čemu ga uzeti za znači zaštitu dovolju? U svemu. I u nekim malim stvarima koje mi tako gledamo, i u velikim, ogromnim stvarima. Jer kaže Allah tebaraka ve tevaka ala Allah ve kefa billah vekila, oslon se na Allaha, a dovoljno je to što ti je Allah zaštitnik, staratelj. Wa ala Allahi fe tevekel in kuntu mu'minin, i na Allaha se oslonite ako ste mu'mini. Pa se tevekul, istinsko oslanje na Allaha, iman vezuje. Dokle god ima istinskog imana, mora biti istinskog tevekula. Druga stvar koju mi učimo isto tako u skopu ove tačke, a to je da ne smijemo i ne trebamo uzimati nekoga drugoga mimo Allaha za zaštitnika. Ili staratelj da nam on dovoljan, kaže Allah tebareke ve teala, ela tetehidu min duni vekila. Znači ćete mimo mene uzeti nekoga za vekila? Za zaštitnika, za staratelja. Kako da neko ostavi onoga koji je svemoćan? U čijim su rukama riznice čitavog dunjaluka i da pribjeba ga nekome čovjeku koji i sam treba nekoga ko će ga zaštititi. Druga stvar koja učima to je da tražimo kifaje od Allaha, odnosno da upućujemo i dovu. Čak hoće ja tražiti zaštitu, ako ću tražiti da mi neko bude garant, da mi neko se o meni stara, da se neko o nama brini, pa ću ja tražiti to od Allaha azza ve džele, pogotovo ona vrsta kifajeta koja je svojstvena za mu'mine, a to je da me pomogne, da me uputi i tako dalje.
Resul sallallahu alaihi ve selleme rekao je, znači kada je podučavao se ide hudrija, traži od njega određeni imetak ili da mu pomogne, pa mu rekao وَمَنْ اِسْتَقْفَا كَفَهُ اللَّهُ. Onaj koji bude tražio da mu Allah bude dovoljan, on će mu biti. Znači, ako ja svoje srce vežem za Allaha, imam često ubeđenje da mi je Allah azza ve džele dovoljan, on će mi biti dovoljan. Naravno da mi mora poduzeti povode, esbabe, mora. Ali ako ja u svome jakinu, u svome ubeđenju imam to da je meni Allah dovoljan, da će me on zaštititi, da će on pomoći, tako će mi biti u mome životu. A onda se može razumjeti sa druge strane, ako nekoga drugoga uzem mimo Allaha, Allah će me prepustiti njemu. Došao je čovjek koji je bio rob kod Alije, sina Ebu Taliba, da mu pomogne da se otkupi od svoga vlasnika, da kupi svoju slobodu. Pa mu kaže Alija, ja hoću da te ja naučim riječima koji me je podučio poslanik sallallahu alejhi ve selleme. I ako te riječi kažeš, Allah dželešanu će ti omogućiti da se riješiš toga duga, znači pomoći ti da se oslobodiš, pa čak da taj dug bude kao brdo sir, znači da to brdo u Jemenu ili isto tako u Saudijskoj Arabiji, uglavnom veliko brdo. Kad bi imao dug toliko, ako kažeš te riječi, Allah dželešanu će taj dug od tebe otkloniti. Pa kaže, reci, Allahumma kfini bi halalik an haramik, vagnini bi fadlike an sivak. Gospodar moj, učini da budem zadovoljom sa halalom mimo harama. Ono što si ti meni dao, što si mi udjelio, molim te da ja budem s tim zadovoljan. I da ne tražim haram mimo halala. I gospodaru moj, učini me da bude neovisan od drugih ljudi, a sa tvojom dobrotom. Naravno, podrazumijeva se uvijek, da li možda, čem, na kremi smo imali predavanje, čitavno tavekulu, uvijek čovjek mora poduzeti izbave, raditi, trčati i tako dalje, ali da veže i svoje srce za Allah i da ove riječi rekne, i ako Boga, Allah će riješiti dug. A ne sada ja sjedim i ne znam, govorim te dove, neću se pokrenuti, nemo što je, kao ja sam čuo na predavanje, tako ima jedna dove, ja to govorim, ako Boga, sve će se riješiti. To nije poruka toga hadisa. Isto tako, Resul sallallahu alaihi ve selleme, kada je htio da legne, govorio bi, Elhamdulillahi ladhi at'amana, wa sakana, wa kafana, wa abana, fa kam men la kafi lehu, wa la mu'vi lehu. Resul sallallahu alaihi ve selleme, kada bi želio da legne, nabrajao bi blagodati koje me Allah dao. Jer čovjek bezbjedno spava i da ima gdje da spava, to je blagodat. Jo, vidite, sad neki ljudi nemaju gdje da spavaju. Hladnoća i tako dalje. Ali Allah dao nama mjesto gdje možemo spavati. I bezbjedno spavaš, ne u strahu. Kakva sad koristi, spava sam čeka kad će neko kroz prozor te zakolje ubije i tako dalje. Pa kaže Resul sa srka, kada znači ta blagodat, hvala te kad si me nahranio, kad si me napojio. Je li to blagodat? Ali možda mi, kad svaki dan hamla imamo šta da jedemo, imamo šta da pijemo, to je blagodat. Kako to svaki ja dan ima? Pa koliko ljudi ima da spava, nema šta da jedi? Ili nema šta da se napije? Koliko da se ljudi nema vode? Pa Resul sa svem nabraja te blagodati, pa kaže i koji je na kefana vana. I onaj koji je nas dost, koji je na kefana, onaj koji je nama dovoljan, to je na Allah, i koji nam je dao mjesto gdje možemo spavati. Kaže Resul sa svem nakon toga, kaže, a koliko ima ljudi koji nemaju zaštitnika i koji nemaju mjesta gdje nemaju prebivališta. Koliko ima ljudi danas? Također, onaj koji uzme Allaha azza ve dželle sebi za zaštitnika, za onoga koji mu je dovoljan, koji se o njemu stara, koji se o njemu brine, on će biti zaštićen od prokletoga šejtana. Znači, onaj koji bude obožavao Allaha tabaraka ve taala, izvršava ono što mu je naredio i kloni se onoga što mu je zabranio, Allah će šanse ga zaštititi od prokletog šetana. Prokleti šetan nema vlast na tom kategorijom ljudi. Ima vlast na onim ljudima koji su udaljili od Allaha tabaraka ve taala vjeri. Pa kaže Allah tabaraka ve taala,
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. Čo obraća se prokletom šeitanu u suri Al-Isra kada on govori ja ću njih zavesti, nabraja svoje metode kako će ih zavesti. Kaže mu Allah Džešanuhu, ali ti doista nećeš imati nekakve vlasti na robovima mojim. Ali rekao Allah Džešanuhu robovima mojim, ibadi. Kada je on rekao moji robovi, to su zaista njegovi robovi. Nije rekao na mojim stvorenjima. Ne, nego oni koji su istinski Allahovi robovi, šetan prokleti, nema na njima vlasti. I vi to danas da kajem u svakodnevnom životu vidite. Onaj koji je iskren Allahov rob, prokleti šetan, nema na njemu vlasti. Naravno došaptava mu i pokušava ga zavesti, ali nema vlasti da ga voda kuda hoće. Isto tako onaj koji je, nije mu Allah zaštitnik i ne brine se o njemu, vidite kako ga šetan voda kuda hoće. Isto je kako kaže Allah tabaraka ve ta innehu lese lehu sultanu alladina amenu ala rabbihime tevekelun, i on nema vlasti nad onima koji iskreno vjeruju Allaha i koji su se na njega iskrenski istinito oslonili. Također ovo nas ime podučava optimizmu, a ne pesimizmu i gatanju. Kada ja znam da je Allah azza ve dželle sa svim onim njegovim osobinama o sve moći, da sve čuje, da sve zna, da on sa svime upravlja, da samo njemu pripada istinska vlast, da je on moj zaštitnik, da se on o meni brini, da je on moj garant, onda ja naravno u srcu osjećam rahatuk. Ja sam čovjek optimista. Pa čak da budem iskušan, kaj to je privremeno, ako boda, to će se riješiti, Allah će dati izlaz, i ja sam u njegovom kifajetu, njegovoj zaštiti. Pa kaže Allah azza ve jalla u suri Ali Imran. Iako je došao hadisu koji imamo Buhari ibn Abbasa, da kaže Ibn Abbas, Resul sallallahu alejhi ve selleme je rekao hasbi Allahu ve ni'mal vekil, dovoljan je Allah i on je divni zaštitnik ili najbolji zaštitnik. To je rekao Resul sallallahu alejhi ve selleme u bitci koja se zove Hamra u Esed. I kaže, rekao Ibrahim a.s. kad su ga htjeli da baci u vatru. Ali isto tako je došlo u kuranskom ajetu Alladine kale lahum nasu ila nasa ka džemau lekum fahšauhum fezadahum imana va kalu hazbana va nijama veki. I kada je, ili ja možda bit će ovako lakše imenima imama, znači kada se desila bitka na Uhudu, i vi dobro znate što se sve desilo na Uhudu, i poslanik je ranjen, i poginulo je dosta sahaba, i oni su bili ranjeni i tako dalje. Znači mušici su, misle da su izveli pobjedu i krenuli se, vraćaju se nazad za Meku. Međutim, u jednom trenutku kada ne trebamo se vratiti ponovo u Medinu i ubiti poslanika, mi nisam nisu radili. I kada to dolazi do Allahov poslanika i ashaba, znači prenošenje vijesti, govore da znate, ljudi su se sakupili, vraćaju se, hoće da vas iskorijeni. A oni tako izravnjavani, ljudi poginili. Znači to im govori šta se dešava kod njih, poslanica srbe okuplja i idu da se sa njima susretu u to mjesto koje se zove Hamratu Esed i da se bore. I kada mušici čuju to, onda bježi. Ali u toj situaciji oni kažu dovoljan nam je Allah i on je najbolji i najdivniji zaštitnik. Ibn Abbas kada je ovo govorio, nije tek tako govorio. Isto kad je rekao za Ibrahima Alisa, kad su ga htjeli da bace u vatru, on to rekao. Hajde malo približimo ovdje nama. Kada bi sad neko uzeo našu samu ruku i htio da nam stavi ovako jedan dobar onaj ugrijan radijator, da ga, hajde sad reci, hasbi Allahu ve ni'mal vekil. Rekao, hoće li pustiti prvu ruku? Nije to lako, hoće uzeti Ibrahima, baciti u vatru, i kad treba baci u vatru, jer kako spomniš koje su razdane bacali dobro na vatra, on kaže, dovoljan mi je Allah i on je najbolji zaštitnik. To treba tada reći. A i ovdje kada dolaze vijesti poslanika i vraćaju se mušici, oni ranjeni ljudi izginuli, treba imati jake, jake i srce reći za to. Ne mogu kad čovjek sjedi u škafu za kiku i tako ono, jes hasbi Allahu wa ni'mal vekil. Da pokušamo to reći kad je prpa, kad je situacija kritična. Pa će se onda čovjek izvagat. Ali onaj koji to kaže, njegovo će srce biti onda smireno. I šta kaže Allah Dželešanu za njih? Fan kalabu bi ni'metillahi wa fadla.
I oni su se vratili, znači u Medini, sa Allahovom blagodatom i njegovom dobrotom. Lemjem se sumsu i nisu bili izloženi nikakvom ružnom postupku ili zlu. وَتَّبَوْ رِدْوَانَ اللَّهُ وَاللَّهُ ذُلُّ عَظِيمٌ I oni su slijedili Allahovo zadovoljstvo i Allah Želešanu je taj koja je dobrota ogromna. Tako kada god čovjek ovako postupi i on će biti u nijametu od Allaha i Allah će mu kazati svoju dobrotu i neće ga nikad zadesiti zlo i on će slijediti Allahu zadovoljstvo u svakoj prilici. Isto tako kaže Resul sallallahu alaihi ve selleme etijeru širku thelatan. Znači rekao Resul sallallahu alaihi ve selleme etijer, gatanje, je širk, to je rekao tri puta. وَمَا مِنَا إِلَا وَلَكِنَّ اللَّهُ يُذْهِبَهُ بِالتَّوَكُلُ I svako od nas na određeni način zapadne u gatanje, ali Allah Đelešanu to osloni sa iskrinskim tevekulom. Šta se ovdje misli gate, kako je bilo u džahilijetu, ona je poznata, kod nas je danas to ima. Vozi auto, crna mačka spred njega, on okrene u rikverc, ode kući, neće dalje lijeti. I bilo što nešto drugo vidi, kao ne, ovo ne treba ići. Crni petak, 13. ovako, ne znam, ovo, neće kupiti neke boju pločica, ti, ne znam, neće ovake, onaj zastoj, neće auto ovako, neće ovo, gatanje, to je gatanje. Kaže Resul sallallahu alejhi ve selleme, to je širk. Zašto širk? Zato što je to obilježje ehlu džahilijeta. Znači, oni koji su bili u džahilijetu, to je bilo prisutno kod njih. I to je isto tako ružno mišljenje o Allahu. Ja treba čovjek imati lijepo mišljenje, a to je da Allah zaštiti gdje mu on dovoljan. A kaže to Allah, znači ko svakoga se nekad pojavi, da ga nadvlada to gatanje ili taj pesimizam, a Allah to uklanja sa iskrinskim tevekulom. Kad se čovjek osloni na Allaha, onda on ima ubjeđenje će ga Allah Dželešanuhu zaštititi. I na kraju, hadis koji bilježi imam Buhari od Abu Hurere. Iako će nama to onaj zvučit ono, nevjerovatno. Ona ne želim imati možda koristu riječ, ona je bajka, jer ovo je ipak došao kod imama Buhari. Kada je desilo se kod Benu Israila, došao čovjek kod drugog čovjeka i traži od njega 1000 dinara da mu dane onaj dug. Pa mu kaže, dobro, daj mi svjedoke. Kaže, Allah je svjedok u redu. Kada imaš ti garanta žiranta, kaže, Allah je žiranti garka dovoljno. I čovjek je nakon toga uzeo te pare i otišao svojim poslom i otišao, da kažemo, preko mora. Pa kada je došao termin da vrati dug, ponovo treba da se vrati, međutim ne može da nađe brod da se vrati. Nije tu sad kada kod naše vrijeme ima svaki dan aviona i brodova i tako dalje. I on je došao, znači, do rijeke, do luke, treba se vrati da bi stigao taj termin. Nije našao drugo način osim da uzme određeno drvo ili komad stabla i da to napravi, znači osposobi da stavi unutra taj novac i da napiše, znači, pismo da je to od njega. I to je, znači, obezbijedio i bacio u more i rekao, gospodaru moj, taj je čovjek bio zadovoljan tobom kao svjedokom i bio je zadovoljan s tobom, sa tobom kao garantom i evo ja sam uradio što je do mene, pa na njegov dođe novac za njega. Ovaj čovjek je došao to vrijeme, izišao tamo da čeka da dođe da mu dane njegov dug. Kad je došao, nema čamca. I vidi, nema brodova, vidio to drvo, hajde uzmi to drvo, vratio kući kada ga rasijeko, nađe taj novac i nađe tu poruku. Nakon toga što ovaj čovjek duži koji je našao prijevozno sredstvo, da se vrati, došao i otišao kod njega, donio drugi, znači iznosta, isto 1000 dinara, kaže, evo taj novac i da se desilo mi se tako i tako, tako, kaže Allah Dželešanuhu je riješio dug tvoj za tebe. Jer sam ja našao to drvo, ja sam ga otvorio i našao sam tvoju poruku, našao sam metak i Allah Dželešanuhu je riješio za tebe dug. Zašto? Zato što su njiha dvojica uzijeli Allaha kao svjedoka i uzijeli su Allaha kao garanta između sebe, pa Allah Dželešanuhu riješio za ovog čovjeka dug. Zato kad nakon malku zaista dijeli ona nevjerovatno, znaš. Prvo ono kad bi ovaj možda došao, rekao, nisam našao ni stablo, daj ti 1000, uzeo vam, šta imam, nemam ja ovo. Druga stvar, onaj, bili ja uopšte izašao tam da tražim, ja nešto čekao čovjeka, da će on doći, neće doći, znači sam se mogao to predavanje držati. Ali kad su oni njega dvojica bili iskreni,
da Allah Dželešanuhu starate, da Allah Dželešanuhu se brine o tome, da Allah Dželešanuhu garant, da on jamac, da će se to ispuniti. Allah Dželešanuhu je tako i učinio. Molim Allah tebareke ve ta'ala da se okoristimo, da čuli, da to bude dokaz za nas, a poti nas, a kulu kavlihada, vesta, kvileku, festa, vnodakuru, rahim.